Fudbalski klub Minđija se ponovo našao u centru zbivanja sportske javnosti i to po pitanju neregularnosti utakmica na kojima su i sami po njih, nažalost, bili učesnici. Istorija kao da se ponavlja za zeleno-beli klub u godinama iza nas. Kao da nekome smeta da ovaj mali grad u Sremu beleži takve rezultate u ovoj, ali i u prošloj deceniji bitisanja u samo vrhu srpske fudbalske scene. Tako Inđičani ističu nakon naslova u pojedinim medijima da je na utakmici odigranoj u Pančevu Železničar Inđija bilo čudnog prelaska iz kladioničarskih 2-1 sledeće. Naš mali, ali ponosan klub nikada nije niti će praviti takve radnje i predlažu sledeće. Predlažemo da nadležni organ Fudbalskog saveza Srbije, UEFA, Policije Srbije ili bilo koji drugi organ odmah saslušaju i sprovedu istragu da li u ovoj utakmici čudnoj iz 2-1 učestvovao bilo koji igrač Fudbalskog kluba Inđija ili član stručnog štaba ili uprave kluba. U nastavku opširnog saopštenja Inđinčani ističu istorijat odluka sudija utakmica na kojima su uglavnom sami bili nezasluženo negativci, pominjući i superligašku utakmicu gde su im za 2 minuta svirana 2 kaznena udarca, tada kao i sada za domaćina. Opet čudno, tada niko nije dovodio veliko srpsko fudbalsko ime u kontekst igranja kladioničarskih prelaza 2-1. Potvrda da nešto nije bilo u redu na pomenutom meču na livadi sportskog centra Mladost je i delegiranje najbolje srpskog arbitra za meč u četvrtak. Meč koji će suditi Srđan Jovanović je naš trenutno najbolje kotirani evropski sudija. A u Inđiju stiže Javor Matis iz Ivanjice.